Budući studenti koji kao pravo mesto za nastavak svog obrazovanja vide Visoku poljoprivrednu školu strukovnih studija u Šapcu, imaju mogućnost izbora između 7 smerova, a od ove školske godine ponuda je obogaćena novim studijskim programima osmišljenim prema evropskim standardima. To su 4 studijska programa zaštite bilja, ratarstva, stočarstva i voćarstvo. A ti programi su inovirani u smislu, to su od ove godine, znači krećemo, to je rađeno zajedno sa Tempus projektom. I mi smo pokušali da usaglasimo stručnu praksu sa evropskim standardima, znači sa Evropskom unijom, s tim što smo mi povećali stručnu praksu i u toku godine i preko leta. Tako da ta stručna praksa njima, da tako kažem, studentima donosi 2 prednosti, a to je prvo što će oni naučiti zaista da rade ovde u školi. Mi imamo naše objekte kao što je voćnjak, kao što je ratarska bašta, znači imamo tu gde oni sve mogu sami da rade. A druga stvar je što je ta praksa povećana na fond časova koliko Evropa traži. Prijem neophodnih dokumenata počinju četvrtak 2. jula i traje 3 dana u periodu od 8 do 15 sati. Drugi, treći, četvrti je prijava dokumenata, gde oni naravno treba da daju svedočanstvo o završenoj školi, diplomu i izvod iz matične knjige rođenih, a 8. i 9. je prijemni ispit. Oni su dobili sve potrebne informacije, šta treba da polažu i da biraju samo jedan predmet. To je novina od pre par godina od Bolonje. 201 brucoš će sam snositi troškove studiranja u prvoj godini, a cena školarine se nije menjala. Mi smo školarine ostavili na prošlogodišnjem nivou. Tražili smo da se poveća broj redovnih studenata, odnosno budžetski. Nažalost, ove godine od vlade Srbije niko to nije dobio. Tako da je broj ostao isti, cene iste, profesor isti i sve isti. Prijemni ispiti u prvom ispitnom roku održavaju se 8. i 9. jula, a kandidati iz ponude biologija, hemija i pojmovi iz ekonomije i menadžmenta biraju jedan predmet. Rang liste biće objavljene 11. a upis primljenih studenata startuje 14. i traje do 18. jula.